I čao svima ljudi, dobrodošli u moj prvi video na mom YouTube kanalu. Zovem se Cvijetin, imamo 17 godina i za par dana punim 18 godina. Kao što ste mogli vidjeti kako se zove moj YouTube kanal, zove se Fudbalski žurnal TV. Na ovom YouTube kanalu pričat će se o fudbalu, raspravit će se o nekim zanimljivim temama koje su u trendu trenutno u fudbalu, bio to srpski fudbal ili evropski fudbal uopšte. Pa da sad kažem o čemu će se još raditi na ovom kanalu, to jest neke serijale. Pričat ćemo o Superligi Srbije, znači o stanju na tabeli, nekim igračima koji dobro igraju, koji loše igraju. Znači pričat ćemo uopšteno o Superligi Srbije, ligi, analizirat ćemo fudbalske igrače, da li pretežno znači iz Super lige i također i trenere. I planiram jednu igricu da snimam po imenu Soccer Manager. To je znači igrica u kojem smo mi menadžer, vodimo klub. Ja planiram da uzmem neki najslabiji klub iz Super lige i onda da napredujemo ka vrhu. Neću da dužim, znači nisam htio puno da pričam, znači da klip bude predugačak, to je što možete očekujete na ovom kanalu. Volio bi znači da ostavite komentar ispod videa, da napišete sve šta bi željeli da snimate, da vidite na ovom kanalu, sve ću da ispunim. Vidimo se ljudi moji u sljedećem videu koji će biti jako brzo. Vidimo se.